muzička škola ove školske godine sa tradicijom od prethodne školske godine obeležava dan škole sa dva koncerta. Prvi koncert je danas, dakle petak 18. u 12 časova u svečanoj sali škole, a drugi koncert je 24. oktobra u 20 časova u velikoj sali Doma kulture. Naravno, ja pozivam sve sugrađane zainteresovane da prisustvuju koncertima. Nekakav kratak rezime prošle školske godine, mnogo posla smo započeli, nešto smo i završili, nešto ćemo da završimo. 122 nagrade prve na republičkim i internacionalnim takmičenjima, 54 druge i 27 trećih. Same te cifre govore da za brojku od negde ukupno 450 učenika je zaista veliki broj nagrada i naravno potrudit ćemo se da taj nivo barem ostane, ako ne i da ga povećamo. Ono što je najvažnije za ovu školsku godinu, što bih istakao, pored proširivanja naših kapaciteta, jeste i to da ćemo se potruditi da organizujemo jedno takmičenje koje se zove Brzi prsti, to je takmičenje mladih pijanista. Ideja je da to takmičenje preraste sa školskog nivoa na kom već postoji, na republički ili regionalni nivo, vidjet ćemo kakvi nam kapaciteti budu bili i to bi se odigravalo u maju. To je ovako jedan od važnijih segmenata za naš dalji plan. Ja sam Katarina Đokić, četvrti razred sam u srednjoj muzičkoj školi, u vokalnom instrumentalnom odseku, solo pevač u klasi profesorke Dragane Vuković. Bila sam na dosta takmičenja i na međunarodnom i na republičkom, bila sam jednom na nekom višem takmičenju, osvajala sam nagrade, zadovoljna sam tim nagradama, obično je bila druga, nisam uspjela prvu, ali zadovoljna sam svojim dostignućima. Danas ovdje nastupam sa horom srednje muzičke škole, a u četvrtak nastupam sama, solo, sa svojom kompozicijom i eto. Kako su tvoje ambicije za dalje? Pa ne planiram da nastavim muzičku, ali ako se desi mogućnost da odem preko Srbije, nastavit ću. Naravno, nikad neću zaboraviti muziku i uvijek ću biti član nekog hora, ali za sada nemam želje da nastavim. Kako je se zove veša? Dva izjava. U četiri traka. Paket, da bi mi hvatka, da je mogu što je trači. Da. Thank you.
Thank you.
pjesmu moja, zakiti se cvjetom. Pjesmu moja, zamiriši svetom. Još sva srca ohladnjena nisu, poznaće te pjesmu po mirisu. Poznaće te da si čedo mjera, da te ljubav majka i darila, da si rada bila ti u svijesti, hvala profesorima na pripremljenom programu. Hvala vam na pažnji, a sada bih vas pozvao i zamolio da pređete u hol škole i da se poslužite. Hvala vam na pažnji.